Ovogodišnje takmičenje čitalačka značka okupilo je više od 570 osnovaca koji su pokazali zavidno znanje u čitanju propisanog štiva. U znak pažnje mladim čitaocima koji se sve češće druže sa knjigom, Narodna biblioteka je u Domu kulture organizovala pozorišnu predstavu namenjenu deci uzrasta od 1. do 4. razreda. Monodramu Kako je Nikola dobio brata izveo je Dragan Marinković Marinko, glumac Kruševačkog pozorišta. Kao nagradu svoj ovoj deci koja su uzela učešće na manifestaciji Čitalačka značka, rešili smo da organizujemo pozorišnu predstavu. Sa tim nismo imali iskustva do sad, a pozorišna predstava je namenjena baš deci takmičarima kojih je najviše od 1. do 4. razreda, s tim što moram da kažem da ove godine je bilo dosta na naše iznenađenje i deci starijeg uzrasta od 5. do 7. Monodrama Kako je Nikola dobio brata je jedna od nagrađivanih predstava koja se nalazi na redovnom repertuaru Kruševačkog pozorišta. Rađena je po tekstu Irene Tiodorović. Baš sam ushićen zato što će biti puna sala koliko vidim, a ovde je sala velika i znam da je negovana publika od strane mojih kolega iz Pirotskog pozorišta, tako da očekujem da će biti jako lepa predstava i da će se deci dopasti kao naravno i učiteljicama. Drago mi je da je to poklon baš čitaocima, baš dakle deci koja su već u stvari produhovljena knjigom, tako da eto, ovo je prava stvar. Povodom uspešnog okončanja takmičenja Čitalačka značka, Narodna biblioteka će za učenike starijih razreda, kojih je ove godine na takmičenju bilo daleko više nego ranijih godina, organizovati i druženje sa dečijim piscima.